prodavnici Ortomedika Štavljanin možete kupiti sve vrste ortopedskih pomagala ili ih dobiti na nalog. Prizmin program aparata za pritisak, šećer i inhalatore, antidekubitarni program, perike, proteze dojki i odgovarajuće ortopedske grudnjake, ortopedske cipele za decu i odrasle, kao i uloške po otisku i veliki izbor lekarskih uniformi. 8 godina sa vama na istom mestu i pravim informacijama. Zadovoljni korisnici su naša najbolja preporuka. Vaša Ortomedika Štavljanin, doktora Dragiše Mišović 211, telefoni 032 365605 i 063 748 4285. Atomska banja. Specijalna bolnica za rehabilitaciju reumatskih i neuroloških oboljenja. Popust do 30%. Jer ovde izvire zdravlje. Poštovani gledaoci, ovog utorka pozdravljamo vas iz Čačanske bolnice uz podsjećanje da gledate 1256. izdanje emisije TV Medicus. U narednim minutima pogledat ćete kako izgleda jedan radni dan na odeljenju hirurgije. Želeli smo i da vas podsjetimo od kada datira ovo odeljenje i ko su prvi osnivači Čačanske hirurgije. Potreba za hirurgijom u ovome gradu i u ovoj bolnici se pokazala još krajem 19. veka, da bi tada vodeći ljudi ovoga grada i srpske države shvatili da se mora pribaviti jedan školovani hirurg, čovjek koji je završio oficijelnu specijalizaciju hirurgije, i da se sa tim mora i u Čačku početi, bez obzira što svega toga dotle nije bilo. Naime, posle nekoliko interesantnih slučajeva koji su na hiruški način zbrinuti, a koji su prijavljeni Srpskom lekarskom društvu i referisani na njihovim sastancima, došlo se do zaključka da jednostavno, iako bolnica u Čačku nije zadovoljavala ni minimume koji su bili potrebni, mora se sa nekom oficijalnom hirurgijom krenuti. U Čačak je 1884. godine došao jedan čovjek iz Užica, on je bio lekar po imenu Kandić. Šta je se sa njim kasnije odigralo, ja to ne znam. Da bi vrlo brzo po dolasku imao jedan interesantan slučaj, a to je bilo 1888. godine u maju mesecu, on je morao da amputira jednu šaku zbog nekih promjena na kostima, zapaljenskih i na hrskavici. Kažu da je ta šaka bila težine i 4 kg. On je celu tu amputiranu šaku poslao u Beograd, u Srpsko lekarsko društvo, objasnio šta je sve uradio, da je se to sve završilo kako treba i to je naravno referisano. Posle samo godinu dana, u martu mesecu 1889. godine, a radi bolje orijentacije, to je bukvalno vreme kada je bila smena na vlasti na dvoru Obrenovića, kada je kralj Milan abdicirao i odrekao se vlasti u korist svoga sina Aleksandra. Isti taj lekar Kandić je operisao jednoga čovjeka kome je rasparan bio trbuh. Kako je on to uradio, ja ne znam, uglavnom taj čovjek je posle 20 dana otišao kući. On je to sve lepo opisao i poslao opet, kažem, u Beograd, u centralu Srpskog lekarskog društva, kaže da je sva creva isprao, da je vratio u trbuh, da je zašio trbuh, taj čovjek je preživeo i posle 20 dana otišao kući. Moramo biti pošteni i reći da je taj čovjek vjerovatno imao lepoga znanja kada je se sve to tako odigralo, ali opet treba i reći da su i taj nesrećnik koji je nastradao, a i kažem doktor Kandić, da su imali dosta sreće u svemu tome, jer raditi to bez odgovarajućih antiseptika, bez antibiotika u tim uslovima je maltene jedan hiruški podvig. Sličnu intervenciju je imao
29. novembra 1905. i stari doktor Kuželj, koji se inače nije bavio hirurgijom, ali je iz nevolje primio jednu ženu koja je imala prelom lobanje sa utisnutim kostima u mozak. On je to sve povadio, mislim na kosti, zašio je moždanice, preko toga i kožu. Ta žena je 19. dana otišla kući. Šta više, on je pribavio neki poklopac za glavu koju bi nosila ispod marame da se ne bi povredila ta lobanja. Kažem, to su sve bili razlozi zašto su se rukovodeći ljudi države Srbije odlučili da se u Čačak pošalje u 906. godine Milan Stajić. To je ovaj čovjek koji je prvi u nizu hirurga, a ovaj niz govori o dolasku svakoga od njih na ovo odelenje. On je završio specijalizaciju u Beču, nije bio Čačanj, on je bio Vranjanac, škole je završio u Kragujevcu. On je došao u Čačak 906. Međutim, tada je Čačanska bolnica još bila u takozvanim Krenovim vilama. Tek kada je gradnja ove bolnice privedena kraju, naredbom kralja Petra I., u avgustu mesecu 1909. zvanično je otvoreno hirurško odelenje, a doktor Stajić je istom tom naredbom postavljen za rukovodioca toga odelenja. Nekako te godine je on započeo i sa svojom privatnom praksom, šta više, dao je oglas u beogradskoj politici da počinje sa radom njegova privatna praksa, a iduće godine, to znači 1910. negde u aprilu mesecu, ova bolnica počinje sa radom. Bolnica je zvanično otvorena 15. maja, kada je princ Đorđe Karađorđević, koji je tada već i abdicirao u korist svoga brata Aleksandra, svečano otvorio Čačansku bolnicu. Ona je imala tada tri odelenja, jedno je bilo hiruško, zatim unutarnje odelenje, odnosno kako mi to danas nazivamo interno, i treće je bilo zarazno odelenje. Doktor Stajić je počeo vrlo brzo, bez obzira na uslove koje je imao, sa jednim vrlo ovako opsežnim radom, tako da je poslao sljedeće godine izveštaj u Srpsko lekarsko društvo, da je dao tačan taksativan spisak svojih operacija koje je uradio prethodne 1910. godine. On tu navodi da je uradio 206 operacija. Radio je i ginekološke operacije, carske rezove, bilo je tu operacije i slepog creva i zavezanih creva i amputacija nogu i raznih povređivanja i sličnih. Međutim, mora se odmah reći da, s obzirom kakve je uslove on tada imao i kakvu je dijagnostiku imao, to su stvarno stvari za veliki pozdrav. Posle njega dolazi, tek po završetku Prvog svjetskog rata, 23. godine, doktor Krsta Dragomirović. On je tada bio hirurg u Kragujevcu i sa njim kasnije počinje jedan niz hirurga koji su nastavili Vitomir Govedarević, zatim od 30. godine dr. Mehmet Hodžić, pa onda posle rata od 45. Radivoje Spiridonović, pa Stojan Novaković, onda dolazi prvi čovjek na specijalizaciju, Dušan Gril, i tek 53. godine prvi Čačanin koji je rođen u ovome gradu i koji je kasnije proveo ceo svoj radni vek ovdje, dr. Ljubomir Ocokoljić, i dalje po dosta, da bi se to sve, eto, nakažemo, u ovom momentu završilo i sa nama. Danas na odjeljenju hirurgije radi 11 opštih hirurga, 4 dečija hirurga i 2 lekara koja su na specijalizaciji. Tokom posete ovom odjeljenju videli smo da radno vreme ovih humanih ljudi traje 24 časa. Tačno u 5 sati ujutru
počinje presvlačenje ležećih pacijenata, zamena posteljina, kao i higijena i čišćenje odeljenskog prostora. Za samo sat kasnije sledi deljenje jutarnje terapije i uzimanje laboratorijskih nalaza, a ovo je posao vrednih medicinskih sestara koje stignu da zbrinu svakog pacijenta ponaosob. U 6 sati i 30 minuta je primopredaja smene, rada u hiruškim ambulantama i spuštanje planiranih pacijenata koji su za operacije u deo operacionog bloka koji se zove premedikacija. U okviru organizacije Čačanske hirurgije, kao jedna od organizacionih jedinica, nalazi se i operacioni blok. Operacioni blok ima 5 operacionih sala, ima 18 zaposlenih instrumentara, a u sklopu operacionog bloka se nalazi i centralna sterilizacija koja zadovoljava potrebe uglavnom većeg dela bolnice za sterilizaciju materijala koji se koristi za svakodnevni rad. U samom operacionom bloku bolnice Čačak se uradi na godišnji nivou oko 2500 operacija i osim opšte hirurgije koja uglavnom uradi oko 70% operacija od gore navedenog broja, u operacionom bloku operiše i dečija hirurgija, vaskularna hirurgija, urologija, ponekad ortopedija, plastična hirurgija, a u nekim hitnim stanjima se angažuje i ginekolog za operacije u operacionom bloku. Plan i program se pravi po stepenu hitnosti operacija. Hladne operacije kod kojih pacijentu nije ugrožen život i nije ugroženo zdravlje se planiraju i upisuju se u knjigu zakazivanja hiruških intervencija i što se toga tiče mislim da smo jako dobri jer rijetko koja operacija i rijetko koji pacijent čeka duže od mjesec dana na hirušku intervenciju dok u drugim ustanovama u kontaktu sa kolegama vidimo da je to daleko duže nego što je kod nas taj period čekanja. Hitne operacije, normalno kao što i samo ime kaže da su hitne, rade se odmah po prijemu pacijenta, posle neophodne preoperativne pripreme u dogovoru sa anesteziologom, tako da uglavnom se sve ono što treba da se uradi u operacionom bloku u toku dana uradi, a ovo drugo se zakaže i taj period, kao što sam rekao, je jako kratak u odnosu na druge zdravstvene ustanove iznosi maksimum do mjesec dana. Naše sale su jako dobro opremljene, imamo sve ono što se uglavnom koristi, od laparaskopskog stuba, instrumenti su relativno novi, u dobrom su stanju hiruški instrumenti, ima dovoljno veša koji se koristi u toku hiruških intervencija. Također smo jedna od malih broja ustanova koja je dobila laserski aparat za medicinski laser koji će se koristiti u operaciji vena, šuljeva i fistula perianalnih, tako da i samo to govori da pratimo ono što je neophodno za rad u operacionom bloku, da bude i siguran i savremen rad i da se koristi sve ono što je neophodno u savremenoj medicini. U vremenu od 7 do 7.30 hirurzi su u prvoj jutarnjoj viziti koja počinje sa odjeljenja intenzivne nege kao i na odjeljenjima muške, ženske i dečije hirurgije. Obzirom da je rano jutro, posmatramo pacijente na ovim odjeljenjima. Neki još uvek spavaju, drugi su budni, zabrinuti, a neki se raduju odlasku kući. Za sve njih treba imati strpljenja, razumevanja, pružiti im reči utehe, saopštiti istinu koja ponekad nije ni malo laka. To je samo jedan u nizu zadataka jednog hirurga. Hirurgija kao grana medicine je izazov za svakog lekara, pogotovo za mlade lekare koji su na samom početku kao i ja. Mladi lekari se teško odlučuju
kojim putem da krenu u okviru medicine koja pruža velike mogućnosti. Počeo od raznih specijalnosti, recimo kao biohemije, gde je totalno lekar izolovan od rada sa pacijentom, preko drugih grana medicine, hirurgije, anestezije, psihijatrije, koje su totalno drugačije. Hirurgija predstavlja granu medicine koja traži celog čoveka, traži maksimalno angažovanje u datom trenutku, maksimalnu koncentraciju i brzo razmišljanje. Ja kao mlad lekar sam svoje interesovanje za hirurgiju prepoznao još na fakultetu dok sam bio kao student u Medicinskom fakultetu u Beogradu na vežbama iz hirurgije, zahvaljujući profesorima koji su bili poprilično angažovani na našim vežbama i uspeo sam u sebi da prepoznam tu želju za bavljenjem ovom granom medicine. Kod svakog hirurga, prethodno i kod svakog lekara, mora postojati želja da se pomogne pacijentu i da se pruži maksimum našeg znanja i maksimum naših moći u datom trenutku. Svaki odlazak u operacionu salu i u suštini svaki dolazak na posao unosi neku neizvesnost kod nas. Znači, moramo biti maksimalno pripremljeni i skoncentrisani na posao kojim se bavi. To je posao koji podrazumeva učešće velikog broja ljudi različitog stepena stručnosti, karaktera, naravi i raspoloženja koji imaju jedan zajednički cilj uraditi dobro svoj posao za dobrobit pacijenta. A sve to podrazumeva znanje i besprekornu organizaciju odeljenja. U takvim uslovima pojedinac mora da podredi svoj interes i način rada kolektivu. Hirurgijom se bave žene, to danas više nije neka specifičnost, mada u pojedinim segmentima samog rada može se reći da mogu se naći neke specifičnosti, ali za svakog hirurga je jako važno da zna da radi svoj posao i da se koristi hirurškim principima i stavovima, tako da je potpuno nevažno kog pola je neko ko se hirurgijom bavi. Što se tiče samog posla žene, dakle, moglo bi se reći da je to u nekom fizičkom smislu teže za ženu nego što bi bilo za muškarce, ali ako se posao savlada i ako se dođe spreman onako kako je trebalo to da se nauči na našoj obuci koja traje 6 godina, ne računajući fakultet, nema tu neke velike razlike. Bitno je da se posao odradi onako kako treba, a koji pol to radi, to ne bi trebalo da ima neki značaj, pogotovo ne u ovo današnje vreme. Trebalo bi da se voli, posao je jako težak i izuzetno je zahtevan i ako ga ne volite, onda ste u velikom problemu, tako da je zaista važno da se voli. I pre svega da se prođe dobra obuka, da bi se radio onako kako treba. Kako nam vreme naše posete brzo prolazi, pitali smo se i koji su dalji poslovi i zadaci hirurga posle jutarnjeg sastanka lekara. Posle jutarnjeg sastanka na našem odeljenju odvija se redovan rad koji se nastavlja i u hiruškim ambulantama. Hiruške ambulante našeg odeljenja postoje i funkcionišu kao 4 zasebne, a ujedinjene celine. Rad u hiruškim ambulantama se obavlja od 6:30 svakoga jutra radnoga dana do kraja redovnog radnog vremena, a to jest do 13:30, a od 13:30 do 20:00 se obavlja također rad u tim hiruškim ambulantama sve do u dežurstvu. Posle 20:00 hirurzi nastavljaju svoj rad na odeljenju urgentno-prijemne službe. Što se tiče rada u hiruškim ambulantama, kao što sam već rekao, postoje znači 4 hiruške ambulante. To je opšta hiruška ambulanta koja funkcioniše svakoga dana. U protekla 4 mjeseca mi smo imali oko 6900 pregleda u opštoj hiruškoj ambulanti. Potom, ponedeljkom i četvrtkom, obavlja se rad u okviru opšte hiruške ambulante vaskularna, to jest ambulanta za vaskularnu hirurgiju, znači od 6:30 do 13:30, i u okviru te ambulante je u ovom periodu obavljeno 2270 pregleda. Zatim, obavlja se utorkom i petkom od 6:30 do 13:30 ambulanta, onkološka ambulanta, to jest ambulanta za hirurgiju bolesti dojki, u kojoj je obavljeno 1300 pregleda u periodu protekla 4 mjeseca, kao i laparoskopska i koloproktološka ambulanta, u okviru koje je obavljeno preko 800 pregleda u ovom periodu. Postoji još kao zasebna celina dječja hiruška ambulanta, u okviru koje je obavljeno 2110 pregleda u proteklom periodu. Za 4 mjeseca
U hiruškim ambulantama je za ova 4 mjeseca je obavljeno 13.500 pregleda, a u toku cele protekle godine 37.000 pregleda. Prosto matematikom dolazimo do podatka da je to više od 110 pregleda u toku dana. Pregledi u hiruškim ambulantama se ne zakazuju. Određenim danima ovi termini koje sam vam prethodno naveo su, da kažem, fiksni, to jest termini za vaskularnu ambulantu, termini za ambulantu za bolesti dojke, dok opšta hiruška ambulanta, dječja hiruška ambulanta, laparoskopska i koloproktološka ambulanta funkcionišu svakoga dana. Naši pacijenti imaju tu prednost da se pregledi kod nas ne zakazuju, pa i pored velikih gužvi koje su određenim danima, koji su, da kažem, opšte poznati, naše osoblje uspeva da ispuni zahteve, potrebe i želje svih pacijenata. Ovog utorka kolega snimatelj Branko Blagojević i ja imali smo nimalo lak dan za snimanje. Obukli smo radne uniforme i krenuli zajedno sa hirurzima u operacione sale. Prvo smo se zadržali u sali za premedikaciju, a to je deo operacionog bloka gdje su pacijenti smešteni jedan sat pre ulaska u operacionu salu i gdje im sestra i anestetičarka daju premedikaciju, a preoperativni pregled obavlja anesteziolog koji će voditi anesteziju toga dana. Krenuli smo u prvu operacionu salu. Laparoskopsku operaciju žučne kese radili su doktori Milisa Vlazović i Nebojša Rovinac. To je hiruška metoda bez klasičnog reza, minimalno invazivna, gdje se prave dva reza od po 1 cm i dva reza od po pola cm sa odgovarajućim hiruškim instrumentima. Prednost ove metode je što pacijent sljedećeg dana ide kući. Podsjetit ćemo vas da laparoskopske operacije žučne kese u Čačanskoj bolnici rade se od 1998. godine i do sada je urađeno 2000 ovih intervencija. Thank you.
U sljedećoj operacionoj sali, operaciju dojke, kod pacijentkinje starosti srednje životne dobi, radili su doktori Miodrag Jorović i Nemanja Pijanović. Uz ovaj prizor, po ko zna koji put vas podsjećamo od kakvog značaja je rana prevencija i pregledi dojke, posebno kod žena sa genetskom predispozicijom i zdrave populacije posle 45. godine starosti. Kako nam je objasnio dr. Jorović, kod ove žene morali su da uklone celu dojku i limfne žlezde pod pazušne jame. Ovaj materijal odmah se šalje na patologiju gde se pregleda od strane patologa i javlja hirurgu da li je nalaz dobroćudni ili zloćudni. U operacionoj sali broj 3, operaciju dečije kile, radili su doktori Miloje Vukotić i Tanja Tomović, dečiji hirurzi. Ova patologija kod dece je vrlo učestala i godišnje se uradi oko 100 do 120 operacija. Kile kod dece mogu biti urođene i stečene, a kada će se u kojoj životnoj dobi raditi, procenjuje dečiji hirurg. Nakon završene intervencije, deca posle buđenja vraćaju se na odeljenje dečije hirurgije na kome traje dalji oporavak zavisno od njihovog stanja. U operacionoj sali broj 4, operaciju karcinoma debelog creva, radili su doktori Zoran Trifunović i Miodrag Jorović. Kako su nam rekli, pacijent se jako kasno javio lekaru, pa je morala biti izvedena stoma na kožu trbuha. U zavisnosti od histopatološkog nalaza i onkološko-terapijskih procedura kroz koje će pacijent morati da prođe, naknadno se odlučuje o eventualnom zatvaranju stome. I ovaj primjer nam govori koliko je važno na vreme se javiti lekaru ukoliko je neko vaš bolovao od karcinoma debelog creva ili pak primetite promjene poput sluzi, sukrvice u stolici i neredovnog pražnjenja poput dugotrajnih obstipacija. Odlazimo i u još jednu operacionu salu u kojoj anesteziolog priprema pacijenta za periduralnu anesteziju kod kojeg doktori Dejan Dabić i Biljana Marić treba da urade operaciju preponske kile.
Zbog nimalo prijatnih prizora sa kojima smo se sreli, kolega snimatelj nije bio u prilici da snima dalji tok operacije. Podsjetit ćemo vas da dežurni anesteziolozi u operacionim salama ovog dana bili su Snežana Đoković, Slavio Šumić i Miroslav Sretenović. Nakon izlaska iz operacionih sala, posjetili smo odeljenje intenzivne nege. To je odeljenje polivalentnog tipa, na kome se oporavljaju operisani pacijenti, teško povređeni, kao i svi ostali koji su životno ugroženi. Nastavili smo obilazak odjeljenja ženske i muške hirurgije, gdje smo razgovarali sa medicinskim sestrama koji su deo tima i koje svakodnevno dele sudbine različitih životnih priča. Rad na hirurgiji je uvijek bio težak i naš zadatak i ono što se trudimo u ovim uslovima je da pacijentima omogućimo i pružimo svu potrebnu negu i pomoć. Nega predstavlja jedan deo brige za pacijenta, nju sprovodi medicinska sestra. Postavljanje dijagnoze, lečenje i ispitivanje predstavljaju domen rada lekara. No imperativ i za jedne i za druge je da bolesnik što kvalitetnije i se leči i izleči i vrati svojoj socijalnoj sredini. Povezanost, saradnja i komunikacija je kontinuirana i neophodna u našem poslu, gde sestre svojom tačnošću, urednošću i stručnim znanjem predstavljaju veliki oslonac lekarima u radu, a svojom ljubavlju i humanošću predstavljaju podršku pacijentima. Naše sestre rade 24-časovno radno vreme u svakoj smeni, znači rade prvu, drugu i treću smenu. U svakoj smeni su po dve medicinske sestre. Njihova obaveza nastaje od trenutka prema pacijentu, nastaje od trenutka primanja bolesnika na naše odjeljenje, kako u terapijskom smislu, hranjenju, presvlačenju, pomaganju za obavljanje lične higijene, spremanju za rad dijagnostičke procedure i spremanju za operacionu salu. Naše sestre su uvek tu da svojim osmehom i sa lepom rečju pomognu svim našim pacijentima. I dok smo polako ovo snimanje posjeti čačanske hirurgije privodili kraju, vidjeli smo da radno vreme ovih ljudi ne završava se u 13:30. Stiže sljedeća smena koja podrazumeva dežurstvo dva hirurga na odjeljenjima, rad u urgentno prijemnom centru i rad u hirurškim salama zavisno od potreba. Izašli smo sa razmišljanjem da smo ipak svi mi Božijom voljom određeni i koje poslove ćemo raditi i kojom profesijom baviti. Biti hirurg je jako lep i human poziv, ali jako težak i odgovoran, čiji um i ruka moraju biti sigurni. Zahvaljujemo se načelniku čačanske hirurgije doktoru Miodragu Joroviću koji nam je omogućio realizaciju ove emisije kao i ostalom lekarskom timu hirurga.
Atomska banja. Specijalna bolnica za rehabilitaciju reumatskih i neuroloških oboljenja. Popust do 30%. Jer ovde izvire zdravlje. U prodavnici Ortomedika Štavljanin možete kupiti sve vrste ortopedskih pomagala ili ih dobiti na nalog. Prizmin program aparata za pritisak, šećer i inhalatore, antidekubitarni program, perike, proteze dojki i odgovarajuće ortopedske grudnjake, ortopedske cipele za decu i odrasle, kao i uloške po otisku i velik izbor lekarskih uniformi. 8 godina sa vama na istom mestu i pravim informacijama. Zadovoljni korisnici su naša najbolja preporuka. Vaša Ortomedika Medika Štavljanin, doktora Dragiše Mišović 211, telefoni 032 365 605 i 063 748 4285.